poštovani gledaoci, Jelta televizije i kafe u pet, u Trebinju će u subotu u 16 časova na gradskom trgu biti održan prvi festival zanatskog piva Platan Craft Fest. Tim povodom razgovaramo sa direktorom turističke organizacije Markom Radićem, koji će nam otkriti više detalja o ovoj manifestaciji. Marko, evo prvo da vam poželim dobrodošću u kafu u pet. Bolje vas našao. Evo Marko, prvi festival Craft piva u Trebinju, šta to očekuje posjetioce i ko će sve da učestvuje? Jeste prvi, dali smo mi Platan Craft Fest, planiramo da to traje u narednim godinama. Agrarni fond grada Trebinja, turistička organizacija grada Trebinja, pokrovitelj je grad Trebinje i sve to zahvaljujući udruženju za promociju zanatskog piva iz istočnog Sarajeva pod nazivom Kištra. Imamo izlagače iz istočnog Sarajeva, Pala, Mostara, Širokog Brijega. Eventualno neko će biti ovdje iz Trebinja tu da se priključi. Subota, 30. juni, od 16 časova na gradskom trgu krećemo sa promocijom, sa točenjem piva, a sve ćemo to začiniti jednim koncertom u 21.30 sa našim lokalnim rock bendom Krugovi u žitu. Evo, možemo reći da je ovo još jedna od manifestacija kojom će se obogatiti turistička ponuda grada. Jeste, pa evo u proteklom periodu i u toku mjeseca juna i ranijih mjeseci trudili smo se da uđemo u sezonu ljeto sa novim dešavanjima. Tako je sada i sa pivom, imali smo koncerte, imali smo poetske večeri, tako oprobavamo se u različitim tim sferama i organizacijama. Slijedi nam i burno ljeto, trebinsko kulturno ljeto, juli i avgust, tako da evo, ovo je jedan motiv za sve nas da je u narednom periodu neke nove stvari poput ovakvog festivala donosimo i da time i obogatimo sezonu i produžimo je. Evo, nadamo se da će biti mnogo ljubitelja piva koji će doći na ovaj festival i ovom prilikom zahvaljujem se za ovaj razgovor. Hvala vam. Poštovani gledalci, kao što ste čuli, u subotu od 16 časova na gradskom trgu prvi festival Craft piva. Za kafu 5 iz Trebinja, Nedo Petković.